Dobro veče, dobrodošli u kupcu petog kola premijer Futsa Lige BiH između ekipa MNK Seljak Livno i MNK Centar Sarajevo. Za MNK Centar Bahrudin Umerbegović, Nijaz Mulahmetović, Nemin Kahveđić, Anel Radmilović, Emir Đuđerija, Emir Bunar, Ermin Josić, Semir Gušo, Davor Marković, Kjerim Tupekvić, Senad Lalić. Kapetan Nijaz Mulahmetović, predstavnik kluba Alija Gluhović, šef Novog Strapa, Muhamed Koriđeni. Za Seljak, Toni Vidović, Ante Semren, Glaž Maleta, Nikola Maras, Nikola Ivković, Božo Crnjak, Marko Mađar, Dejan Maras, Ivo Mihaljević, Ivo Krišto, Tomislav Krolo, Nikola Petković, Marko Mađar. Kapetan, Glaža Maleta, predstavnik kluba Mladen Petković, šef stručnog štaba Marko Brčić, trener Božo Crnjak. Suci, Željko Dragojević, Banja Luka, Aleksandar Njegomirović, Prnjavor, Danil Krežević, Livno, delegat, Goran Skoko, Ljubuški.
Thank you.
drugi prekršaj Srbija. Thank you.
igrač. Drugi prekršaj centar. Treći prekršaj Seljak. Hey!
Oh, man.
Time out, Senior. Thank you.
Drugi prekršaj seljak. Treći prekršaj seljak. Thank you.
Četvrti prekršaj Seljak. Thank you.
Treći, treća centar. Kako ti ti čekao ovo proti planinu? Thank you.
Ahmedžić. Time out, Celia. Thank you.
Thank you.
Jedan, pet.